Pre samo nekoliko godina, zvanični Peking je imao nisku poziciju kada su u pitanju prioriteti bezbednosnog programa NATO-a. S druge strane, Kina je NATO alijansu doživljavala kao organizaciju čije su aktivnosti bile dominantno usmerene na severnoatlantski region. Iako su odnosi između dve strane bili uzdržani i prilično hladni, oni su uključivali redovne konsultacije, pa čak i ograničenu saradnju o zajedničkim pretnjama kao što su međunarodni terorizam i piraterija. Međutim, uporedo sa zaoštravanjem konkurencije između SAD i Kine, zvanični Peking se polako pojavljuje na dnevnom redu NATO-a. Definisanje Kine kao sistemskog izazova, dokument strateškog koncepta NATO 2022, koji su usvojili najviši zvaničnici država članica i vlada NATO-a na samitu održanom u Madridu 29. juna 2022, definisao je Kinu kao sistemski izazov euroatlantskoj bezbednosti. S tim u vezi, države članice su se obavezale da će raditi na trajnoj sposobnosti NATO-a koja bi garantovala odbranu i bezbednost saveznika od taktika prinude i napora Kine da podeli alijansu. U dokumentu se također navodi da kineske zlonamerne hibridne i cyber operacije, konfrontirajuća retorika i dezinformacije ciljaju na saveznike NATO-a.